samostalni sindikat tradicionalno svakog 1. maja, znači ima protestno okupljanje i šetnju. Okupljanje je u 12 sati 1. maja na Trgu Nikole Pašića u Beogradu. Ovoga puta ćemo u protestnu šetnju ići do Slavije, jer su nam ponovo vratili, da kažem, spomenik Dimitriju Tucoviću na Trg Slavije, tako da ovoga puta nekom, da kažem, našem preteči borbi za ta neka prava radnika, na kraju ćemo i položiti venac i obratiti se i tamo, da kažem, i vladi Srbije, ali i zaposlenima u Srbiji.